Na član 1. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Izvolite, kolega Ljubenoviću. Hvala, predsedavajući. Ovim amandmanom koji je poslanička grupa Srpske radikalne stranke podnela na predloge zakona o izmenama i dopunama zakona o autorskim i srodnim pravima, predložena je izmena člana 1. Članom 1 predlagač želi da izmeni član 2, stav 2.1 predstojećeg zakona. A Srpska radikalna stranka predlaže da se u ovom stavu izmeni tačka 8 koja bi glasila kartografska dela, geografske, topografske, turističke, auto i tematske karte i tome slično. Srpska radikalna stranka smatra da je amandmansko rešenje preciznije, jer su u postojećem zakonu pojedine vrste karata neopravdano izostavljene. Smatramo da svako autorsko pravo delo mora da uživa pravnu zaštitu i zato je naša poslanička grupa i podnela amandmane sa konkretnim predlozima koji bi, ukoliko budu prihvaćene, i tekako unapredili tekst ovog zakona. Ono što Srpska radikalna stranka zamera predstavnicima vlasti prilikom donošenja ovog predloga zakona jeste to što navode da se izmene i dopune zakona vrše zbog potrebe da se naš zakon uskladi sa evropskim zakonodavstvom. Navedene su direktive sa kojima se vrši usaglašavanje. Broj 2011/77 Evropske unije, Evropskog parlamenta i Saveta od 27. septembra 2011. godine, kojom se menja i dopunjuje direktiva od 2006/1116 Evropske unije o trajanju zaštite autorskog i određenih srodnih prava. Zatim broj 2004/48 Evropske unije, Evropskog parlamenta i Saveta od 29.4.2004. godine o sprovođenju prava intelektualne svojine i druge. Mi iz poslaničke grupe Srpske radikalne stranke smo u svakom rastvoju do sada savjetovali predstavnicima vlasti u Republici Srbiji da zakoni koje usvaja Narodna skupština moraju biti u interesu građana Republike Srbije, da interesi građana Srbije moraju biti zaštićeni kroz poštovanje zakona koji se usvaja u Narodnoj skupštini, a ne zbog toga što postoji potreba za usklađivanje sa tuđim zakonodavstvom. Hvala. Hvala, gospodine Ljubenoviću.